Dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ovo je mini intervju produkcije medijske kuće Srbin Info. Nalazimo se u Skupštini Srbije i naš gost je narodni poslanik Srpske radikalne stranke, gospodin Aleksandar Šešelj. Pomoz Bog, gospodine Šešelj. Bog pomogu. Gospodine Šešelj, vaša stranka je poznata po jednom principijalnom stavu kad je u pitanju spoljna politika. I kao posledica tog principijalnog stava, vi ste prvi kao politička stranka odmah podržali pre 4 godine Donalda Trumpa kad su bili njihovi američki predsjednički izbori. Sad imamo opet predsjedničke izbore tamo, ali imamo i nemire, organizuju, neko kaže duboka država u Americi organizuje te nemire. Kako komentarišete da se sad ovde u Srbiji bude, nazovimo, neke snage koje dobiju toliko prostora u medijima, koje govore o buđenju nekom opet fašizmu u Srbiji, daju podršku anti, nazovimo, fašističkim nekim demonstracijama u Americi, i pre svega mislim na ženu u crnu i tako nevladine organizacije koje se finansiraju od strane Zapada, koje sad ovih dana imaju te performanse svoje i koje optužuju Donalda Trumpa da širi sa svojom spoljnom politikom fašizam po celom svetu. Mnogo ste pitanja postavili, malo je opširnije. Svakako, mi smo podržali Trumpa na prethodnim predsjedničkim izborima u Americi, pozvali sve Srbe u Americi da glasaju za njega. Danas bi se to reklo možda zato što smo pametni. Da, neko nije bio pozitivno. Ali glavni motiv zašto smo to uradili je zato što je njega pre toga podržao Vladimir Putin i o njemu se vrlo pohvalno izrazio. Šta je tu, po našem viđanju, cilj takvog jednog gesta od strane, pre svega Putina, predsednika Rusije, je da dođe do izvesnog otopljavanja odnosa između Sjedinjenih Država i Ruske Federacije. I mi smo i videli negde da predsednička administracija u Americi i ima drugačiju vrstu saradnje, odnosno kontakta sa Ruskom Federacijom, i da je u prilike glavni sad njihov spoljnopolitički protivnik Kina, a Rusija je bila u fokusu nekih demokratskih snaga u Americi. Ono što se dešava jeste u Americi da postoji velika razlika između starih delova establishmenta, onih koji su tu usađeni još decenijama unazad, tim nekim snagama, odnosno podrškom tih nekih organizacija kao što su Savet za spoljnu politiku, kao što je Bilderberg grupa, kao što je Trilateralna komisija i mnoge druge takve organizacije, ali i velike fondacije, poput fondacije Georgea Sorosa, koje finansiraju različite interese tih nekih organizacija, odnosno interesnih grupa koje ostvaruju kroz politički vrh u Americi. Dosta se toga promenilo, ali i dalje postoji sukob između takozvane duboke države i predsjednika Trumpa, odnosno njegove administracije. Šta je ono što se dešava i što se odražava ovde i na Srbiju? Dakle, postoji ta jedna interesna grupacija koja finansira nevladine organizacije širom sveta. Mi smo videli da i taj takozvani Antifa pokret u Americi objavljeno je više od 50 tih nekih fondova, da li je to fondacija Georgea Sorosa ili braća Koch ili nekih drugih, finansiraju različite organizacije koje posle se bave, dakle, tim temama kojima je u fokus rušenje režima i kojima je u fokusu sve to, dakle, ono što treba da pripadne nacionalnoj državi, treba da bude podređeno nekim međunarodnim organizacijama. U Srbiji mi imamo finansiranje nevladinih organizacija koje su u nekom vidu imaju i glavnu ulogu u posljednjih 20 godina i postali su glavni autoriteti za sve sfere, za svaku sferu društvenog života u Srbiji. Videli smo nedavno oko pravosuđa, da glavnu ocenu stanja o pravosuđu i načinu na koji treba da se biraju, na primjer, sudije u Srbiji, treba da daje, na primjer, nekakav jugoslovenski komitet pravnika za ljudska prava ili tako nešto, kako se već oni zovu. Jugoslovenski? Dakle, Jukom, čini mi se da se oni tako zovu. Da, da, znači, dakle, još živi Jugoslavija. Dakle, izgleda da u nekoj svesti dalje živi. Međutim, oni se, dakle, pitaju i treba da daju ključnu ocenu u stanju u pravosuđu i načinu na koji treba to stanje da se popravi, odnosno da se promeni. U nekim drugim sferama društvenog života, takođe u obrazovanju. Dakle, glavni moralni autoriteti u obrazovanju su sada predstavnici nevladinih organizacija koji posle treba otprilike da se slože sa nečim što treba da bude sadržina obrazovnog programa i tako dalje,
a vidjeli smo i probleme koje su se pojavili u svemu tome posljednjih nekoliko godina, na primjer sa štampanjem udžbenika. Izvinite, a ovo sa Desanko Maksimović, je li to slučajno? I je Radoje Domanović i Branislav Nušić? Ne, to nije slučajno. To je sad reakcija koju možemo da vidimo od Ane Brnabić i nekih drugih iz vlade, su zbog toga što je reakcija javnosti bila tolika i svi su ocenili to kao nešto što je skandalozno, što i jeste skandalozno. I onda je licemerno da vidimo, na primjer, ministra prosvete Mladena Šarčevića koji kaže neće on dozvoliti da se Desanka Maksimović izbaci iz udžbenika. A on sam je 21. aprila potpisao taj program, novi program koji podrazumijeva da Desanke Maksimović više nema udžbenici. Dakle, on je to hteo da dozvoli 21. aprila kada je to potpisivo. To je vanredno stanje tada bi. Dakle, uglavnom tada je taj plan ili uopšte program nastavlja, ne znam kako se to tačno zove, ali uglavnom tada je donešen, usvojen kao predlog od strane ministarstva. I tada je bio za to, ili nije znao šta potpisuje, pa onda možemo se zapitati kakav je taj čovjek koji je ministar prosvjeta u Srbiji, ili se slaže sa tim, a ovo sada radi sve zato što je reakcija javnosti bila izuzetno negativna na to što se dešava u našem obrazovanju. Ali mi imamo i neke druge tu primjere. Mi vidimo da se naši udžbenici ne štampaju u Zavodu za izdavanje udžbenika, već da se štampaju u inostranstvu, pre svega u Hrvatskoj. I neke hrvatske izdavačke kuće izdaju udžbenike u Srbiji, kao što su Klet, kao što su Bigz ili Školska knjiga iz Zagreba. A vlasnici tih izdavačkih kuća su inače neki financijeri HDZ-a, poput Ante Žužula koji je financijer HDZ-a, svaku njihovu kampanju financija njihov istaknuti član. I onda možemo posle da pročitamo u tim udžbenicima kako je Danak u krvi bio jedna pozitivna stvar, kako su naše porodice jedva čekale da dođu Turci da bi im odveli decu, kako bi ta deca nekad uspela u svom životu u hijerarhiji Osmanskog carstva postali uticajni ljudi, pa smo onda mogli da vidimo da je u srednjem veku Srbija bila jedna mala državica na Balkanu, a da je Hrvatska otprilike nju okruživala sa svojim velikim carstvom, pa smo onda mogli da vidimo nedavno da je NATO jedna humanitarna organizacija u vrijeme vanrednog stanja kada se nastava prebacila na televiziju i tako dalje. Dakle, to je zbog toga što nevladine organizacije, kada nešto ocene, oni ocene nešto kao pozitivno, nešto tako, na primjer, u našem obrazovanju, i onda je to evropski, onda je to na putu reformi, onda je to moderno, onda je to demokratski, a sve ono što se ne sviđa određenim nevladinim organizacijama i njihovim strukturama u Beogradu, onda je to retrogradno, onda nas to vraća u prošlost, onda je to nešto što je loše, što ima loše posljedice i tako dalje. Dakle, to je danas trenutno stanje u Srbiji da nevladine organizacije daju ocene o tome kako je stanje demokratije u Srbiji, kakvi su izborni zakoni, kako je obrazovanje, pravosuđe i mnogi drugi segmenti našeg društvenog života. To je ono što treba da se promijeni. A ono što je najgore od svega toga, kod nevladinih organizacija, koje se imajući u vidu da se oni primarno finansiraju iz inostranstva i oni dobijaju po više stotina hiljada evra svaka od njih, a njih je na desetine u Beogradu, iz inostranstva, iz raznih fondova iz Sjedinjenih Država ili Evrope, a vlada Republike Srbije u svakom budžetu predviđa 10 milijardi dinara koje treba da se dodele nevladinom sektoru u Srbiji. 10 milijardi dinara. To je 100 miliona evra. Dakle, jedan veliki deo tog novca odlazi, na primjer, na finansiranje Srpske pravoslavne crkve, Crvenog krsta, Olimpijskog komiteta, Matice Srpske ili Srpske književne zadruge, ali Matica Srpska i Srpska književna zadruga ne mogu da se porede sa novcem koji se izdvaja za njih, dakle, mnogo manji deo novca se izdvaja za Maticu Srpsku i za Srpsku književnu zadrugu, nego što se odvaja za finansiranje nevladinih organizacija koje imaju taj prefiks ljudsko-pravaški, odnosno bore se za nekakva ljudska prava. Izvini, ali kako su onda to nevladine organizacije kada od države... Kada se oksimoron, dakle, nenormalno. I onda, kroz Kancelariju za ljudska i manjinska prava, vladinu kancelariju, ona raspisuje projekte na koje se javljaju nevladine organizacije, a u projektu, konkurs za projekte, a u konkursu se, dakle, direktno napiše da mogu učestvovati nevladine organizacije koje imaju za cilj zaštitu ili promociju zaštite ljudskih prava. I onda se tu javljaju Helsinški odbor, Fond za humanitarno pravo, građanske inicijative, Žene u crnom i tako dalje. I onda imamo situaciju da te iste nevladine organizacije organizuju, na primjer, u sred centra Beograda festival Mirdita, promocija kosovske kulture, gde se
tu možemo, da možemo tu da vidimo kako su Srbi masovno silovali Albanke na Kosovu, kako su izvršili etničko čišćenje, razne ratne zločine, da su oni najgori krvnici na svetu, da su Srbi sami krivi zato što su bombardovani. Pa onda možemo da vidimo da se tu promoviše kosovska nezavisnost. I možemo da vidimo, što je isto tako, takođe skandal, neki od istaknutih ljudi ovog režima, trenutne odbornike Srpske napredne stranke u gradskoj skupštini u gradu Beogradu, Ivana Tasovca, bivšeg ministra kulture, i Nakaradu, koji je isto bio kandidat Srpske napredne stranke na prethodnim izborima za gradsku skupštinu, skupštinu grada Beograda, da tu prisustvuju i sede u prvom redu. Dakle, država Srbija na posredan način finansira festival Mirdita u Beogradu. Drugim rečima, ko ćete, moj novac koji ja dajem redovnu porezu... I moj, i svači, i svakog poreskog obveznika... Dakle, ide za taj festival. Dakle, za, između ostalog, i za taj festival. Pa onda ove nevladine organizacije koje skrnave spomenik patrijarhu Pavlu. Da. Dakle, imali smo i takav slučaj. Da, da. One su finansirane iz budžeta. Onda ovi koji prave performanse te nekrofilne za navodni genocid u Srebrenici, finansirani iz budžeta. Ovi koji kažu da smo mi najveći ratni zločinci, da smo otprilike najgori u istoriji sveta, koliko smo mi zli i odvratni i da smo mi krivi što je došlo do, zbog velike srpske agresije je došlo do progona Srba koji su živjeli u Krajini, da mi ne treba da se mešamo u unutrašnje stvari druge države, da prestanemo sa podrškom Srpskoj pravoslavnoj crkvi i ovi apelaši i tako dalje. Dakle, to je sve na posredan način finansirano od strane Republike Srbije. I mi smatramo, i zato smo i predložili takav zakon, dakle, po ugledu, pre svega, na Rusku federaciju, dakle, da nevladine organizacije ne smeju, koje se bave subverzivnim delatnostima, ne smeju da budu finansirane iz budžeta Srbije. Dakle, nije normalno da građani Srbije to plaćaju. Pogotovo što je već njima primarni izvor finansiranja iz inostranstva. Dakle, oni koji ih plaćaju, oni, te nevladine organizacije, posle te nevladine organizacije, nastupaju u njihovom interesu. I promoviš ono što im oni kažu. Dakle, kao što im gazda kaže. Uvijek je tako bilo. Takođe, imamo taj maligni uticaj na celokupno društvo. Imali smo pregovore prošle godine između vlasti i opozicije, nekakav dijalog na Fakultetu političkih nauka koji je organizovala Fondacija za otvoreno društvo, odnosno Fond za otvoreno društvo, gde vlast i najveći deo, sva ova prozapadna opozicija, u istom danu zaborave sve svoje međusobne razlike. Ko je veći lopov, ko je veći kriminalac, ko je više ukrao i tako dalje, ono što se međusobno napadaju svakog dana, i za manje od 24 sata oni se svi nađu za istim stolom kao poslušni đaci kad sazovu sastanak nevladine organizacije. Kako to objašnjati da se tako brzo ujedine oko? Zato što je njihova ideologija ista. Vlast u Srbiji i prozapadna opozicija se razlikuju u personalnim rešenjima. Odnosno, samo se personalno razlikuju. Njihova ideologija je ista, a ona glasi Evropa nema alternativu. I ono što je iz Brisela signalizirano kao pozitivno ili nešto što treba da se uradi, protiv toga nemaju ništa protiv ni vlast, ni veliki deo, odnosno sva prozapadna opozicija u Srbiji. Jer Evropsku uniju ovde ne zanimaju ni izborni uslovi, ni dijalog, ni parlamentarizam, ni demokratija, to njih ništa ne zanima. Njima je važno da ukoliko se radi, odnosno ukoliko vlast postupa u njihovom interesu i ukoliko prozapadna opozicija ništa nema protiv toga, onda je to sve demokratski, onda je to sve evropski, onda je to sve napredno, onda je to sve modernizacija, a ukoliko se nešto dešava što nije u interesu Evropske unije u Srbiji ili postupa se protiv interesa Evropske unije, onda je to retrogradno, onda su to 90-te, onda su to hibridni režimi, onda su to renesansa fašizma i tako dalje. Vi ste isto i predstavnik Skupštine Srbije u Savetu Evrope. Često i aktivni ste kada je u pitanju srpska spoljna politika, odnosno u ime svoje stranke zastupate srpske nacionalne interese u Savetu Evrope. Sad mene zanima, stalno kad su pitanje patrioti i naš odnos prema spoljnom svetu, oni govore ako druga strana građanska govore ako zastupamo srpski patriotizam u spoljnoj politici, dobit ćemo izolaciju kao 90. Kako je vaše iskustvo? Da li mogu srpski nacionalni interesi da se brane u Evropi, a da ne dobijemo opet sankcije ili da ne budemo izolovani kao pusto ostrvo?
Pre svega situacija kada smo mi bili pod sankcijama, odavno se promijenila. Dakle, nije više takva geopolitička situacija u svijetu. Jer više se Sjedinjene Države kao hegemon koji su predstavlja 90. godina, više se ne pitaju sve za sva pitanja svjetske geopolitike, već ima tu i nekih drugih igrača, odnosno ima drugih faktora, kao što su Ruska Federacija, kao što su Narodna Republika Kina, koje predstavljaju taj multipolarni svijet. To smo najbolje mogli da vidimo 2015. godine, kada je John Kerry kao šef State Departmenta najavio po već ustaljenoj matrici da će Sjedinjene Države bombardovati Siriju i izvršiti invaziju na Siriju zato što Asad ubija hemijskim oružjem svoj narod, kao što su to već uradili u Libiji, kao što su to već pre toga uradili u Iraku. Vidjeli smo da je Asad uputio zvanično pismo vladi Ruske Federacije i predsjedniku Rusije da traži intervenciju za Ruske Federacije u građanskom ratu u Siriji i da su Rusi tu intervenisali i da je to sprečilo Amerikance da Sirija doživi sudbinu Iraka ili Libije ili Afganistana. Dakle, to je ključni moment u kojem smo mogli da vidimo tu veliku geopolitičku promjenu. Što se tiče Saveta Evrope i ostalih nekih evropskih organizacija, dakle, u Savetu Evrope su članice sve države koje su priznale, odnosno ratifikovale Evropsku konvenciju o ljudskim pravima. I sa Parlamentarnom skupštinom Savjeta Evrope je povezan i Evropski sud za ljudska prava, kao i Savjet ministara Savjeta Evrope. I imaju predstavnike sve države, odnosno sve skupštine koje su nalaze na Evropskom kontinentu, osim Belorusije. I tamo možemo da vidimo da svaki predstavnici svoje zemlje vode računa o nacionalnim interesima te zemlje, kao što vode i Francuzi, i Rusi, i bilo ko drugi. I ne vidim šta bi bilo onda zabranjeno za Srbiju da se tako isto ponaša. Naša stranka je protiv evropskih integracija. Mi smatramo da Srbiji nije mjesto u Evropskoj uniji. Mi smatramo da za 20 godina pregovaranja između Srbije i Evropske unije smo ispunili niz ponižavajućih uslova, kakvi su saradnje sa Haškim tribunalom, dobili smo raspad zajedničke države sa Crnom Gorom, dobili smo nezavisnost Kosova i na sve to uz praćeno šok terapijom, odnosno pljačkaškom privatizacijom, sad se traži od nas da bi nastavili proces evropskih integracija, odnosno dalje pregovaranje, da mi i de jure se odreknemo Kosova i Metohije, odnosno da priznamo nezavisnost Kosova. I na sve to, evropska perspektiva za ovaj region Zapadnog Balkana, takozvani, nije članstvo u Evropskoj uniji, već članstvo u takozvanom malom Schengenu, odnosno Balkanskoj uniji sa Severnom Makedonijom i Albanijom. Mi jednostavno smatramo da to nije u našem interesu. Uvijek zastupamo politiku Srpske radikalne stranke. Mi smatramo da je ona najbolja za Srbiju. Mi nismo za izolaciju od Evrope. Srbija treba da sarađuje sa svakom evropskom zemljom, članicom Evropske unije, ali na bilateralnim osnovama, bez političkih uslovljavanja. A to da će nam se nešto spektakularno loše desiti ukoliko mi odustanemo od tog pregovaranja za članstvo u Evropsku uniju, to se neće svakako desiti. Ako je mogao mali Island od 300.000 stanovnika da kaže da proces evropskih integracija nije u njihovim nacionalnim interesima, zašto to bi bilo drugačije? Zašto bi to bilo drugačije za Srbiju? Dakle, jednostavno, mi želimo da zaštitimo naš teritorijalni integritet i suverenitet, mi želimo da zaštitimo srpsku privredu, mi želimo da sami donosimo odluke u spoljnoj politici, zašto bi to bilo nešto loše? I sad imamo, i kad je vezano spoljna politika, posljedica spoljne politike drugih zemalja je migrantski problem u Evropi, odnosno migrantski problem u Srbiji. Evo imamo i zvanično da raste broj migranata opet u Srbiji. Kako radikali vide rješavanje tog problema i dočekat će nas dovesti to naseljavanje migranata u Srbiji? Može to uopšte da se reši? Pre svega, po ugledu pre svega na Mađare ili na neke druge istočno-evropske ili centralno-evropske države. Mi treba hermetički da zatvorimo našu državnu granicu za ilegalnu imigraciju. Ima oko 8.000, čini mi se, migranata sada u Srbiji. Kažu da je već 10, stalno raste broj. Mislim da je posljednji podatak bio, naravno, njih je nemoguće prebrojati, pošto oni ne dođu na granični prelaz i pokažu pasoš kad ulaze u našu zemlju, već ulaze na ilegalan način. Ono što je skandalozno jeste ponašanje države vezano za ilegalnu imigraciju, kad bi se uporedilo sa stavom zvaničnih državnih organa koje su predstavnici vlade iznosili u javnosti prema ljudima koji se vraćaju u Srbiju iz inostranstva.
Dakle, iz rasejanja su se vratili Srbi u svoju maticu, što je normalno, jer gde će oni da se vrate ako se ne vrate u svoju zemlju? Mi ih ovde dočekujemo, odnosno vlast u Srbiji ih dočekuje sa jednim velikim nezadovoljstvom, jer nam oni donose koronu, a u isto vreme migranti ulaze u Srbiju, niti znamo kuda su došli, niti znamo gde idu, niti se testiraju na koronu, niti su u karantinu. A to sve važi za Srbe koje dolaze iz inostranstva. I posle toga, kad se završilo vanredno stanje, vidjeli smo da te licemerne zahvalnice iz Evropske unije, kako Srbija mnogo dobro čuva migrante od naroda, u stvari se promenilo, kada smo vidjeli u Šidu gde se aktivirala vojska, da sada vojska Srbije čuva narod od migranata. Šta se to promenilo za ta dva meseca? Takođe prisutna je atmosfera straha među građanima Srbije. Atmosfera straha zbog nedostatka informacija. Imali smo nedavno slučaj na Dorćolu. Imali smo mnogo takvih sličnih slučajeva širom Srbije. Oko tih prekršajnih ili krivičnih dela koje migranti čine. Nedostatak informacija stvara paniku. Opravda. A vidjeli smo da informacija uglavnom nema. Ono što treba mi da uradimo. Ljudske pomoći. I nismo mi ksenofobi. Ljudske pomoći tim ljudima, a najbolje ćemo im pomoći ukoliko im omogućimo da uđu u Evropsku uniju koja je njihovo krajnje odredište, jer oni tamo, oni su prešli 5,000 km da bi došli do Evropske unije, a ne da bi došli do Srbije. I u tom smislu im treba na svaki mogući način pomoći, treba zatvoriti za novi prelazak granicu, za novi prelazak migranata, osim onima koji su u Srbiji, treba im omogućiti da odu u Evropsku uniju. I Evropska unija, kao neko ko je odgovoran za ratove u njihovim matičnim zemljama, treba sada i da se postara za njihovu sudbinu i da preuzmu tu odgovornost. Srbija sa tim nema ništa. A šta ćemo ako je Srbija nešto potpisala da ih zadrži ovdje? Imamo izjavu i austrijskog bivšeg ministra spoljnih poslova, ali imamo, evo, Srbin Info je to snimio u Subotici, čovjek, migrant iz Afganistana, nam je rekao u kameri, bio sam u Nemačkoj, prebacili mu u Mađarsku, iz Mađarske su nas vratili u Srbiju. On pokušava opet da ode tamo u Evropsku uniju, ali mesec dana je bio zaglavljen na stanici železničkoj. Pre svega, tako nešto nije... Da li treba poštovati ili što? Tako nešto nije ratifikovano u Skupštini. Do toga još nije došlo. Ono što je takođe plan za tu periferiju Evropske unije, jeste da ona predstavlja, dakle, periferiju Evropske unije u smislu zemalja koje neće postati nikad članovi Evropske unije, među kojima i Srbija, da oni postanu resurs za jeftinu radnu snagu, da postanu neko tržište gde mogu oni da izbacuju svoje dumping proizvode bez carine i u budućnosti parking, odnosno tampon zona za migrante. To je nešto što nije u našem interesu. Gde je tu naš interes u svemu tome? Dakle, protiv toga moramo biti odlučni i ne smemo dozvoliti da Srbija preuzima bilo kakvu odgovornost za te migrante, jer zaista Srbija sa tim nema ništa. Srbija je na toj tranzitnoj ruti, treba voditi računa pre svega o bezbednosti i informisanosti građana Srbije. Ja ne kažem da migrante treba proganjati, treba im pomoći, ali jednostavno ne smemo dozvoliti da Srbija postane njihovo krajnje odredište, ni oni to ne žele, i moramo pre svega voditi računa o našim interesima, a ne o ispunjavanju bilo kakvih zahtjeva koji dolaze iz inostranstva. Gospodine Šeša, hvala vam. Hvala što ste bili gost naše produkcije. Hvala. Dragi gledalci, ovo je bio Aleksandar Šešin, narodni poslanik. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav.